Niške muzičke svečanosti počele su koncertom na kojem su nastupili solisti Dragan Đorđević na violončelu, Maja Rajković na klaviru, Mladen Đorđević na trubi, pod dirigentskom palicom Dejana Dačića. Nakon njih 30. oktobra nastupio je trio Transkripcije iz Grčke. 41. Nimus nastavlja se u ponedeljak 2. novembra koncertom Jurija Šiškina na harmonici iz Rusije i Andrije Petrovića na violončelu. Dirigent je Suzana Kostić. Na programu 3. novembra je nastup Lane Trotovšek na violini iz Slovenije i Natalije Mladenović na klaviru. 4. novembra je veče Borodina. 5. novembra veče autorske muzike Bratislava Zlatkovića. Posebno je zanimljiv koncert koji će biti održan 7. novembra kada će se predstaviti gost iz Italije, Pietro Pericone na orguljama. Ovaj koncert se održava u Katoličkoj crkvi u Nišu. Braća Tavitjan najavljeni su za 11. novembar, a 12. novembra je svečano zatvaranje, kada će u Narodnom pozorištu nastupiti violinista Lev Kličkov iz Rusije, a dirigent je Emanuel Leduc-Barom iz Francuske. Svi koncerti počinju u 20 sati.